Za otvoreno društvo, otvoreno o budžetu. Dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije za otvoreno društvo, otvoreno o budžetu. Dobar dan i od mene. Dakle, novac u budžetu je novac svih građana, pa je sasvim logično da građani budu uključeni u proces izrade budžeta. Ove godine i grad Zaječar uključuje građane u planiranje i kreiranje budžeta kroz program odgovorne lokalne financije i uključivanje građana, tako da Zaječarci imaju priliku da svojim aktivizmom utiču na razvoj grada i svog okruženja. Da izrezimiramo, nakon održanih konsultacija sa građanima u cilju utvrđivanja određenih smernica na osnovu projektnih ideja, raspisan je javni poziv za učešće građana u rešavanju dela problema lokalnih zajednica, manjih zahvata, na uređenju javnih površina, kao i unapređenje položaja osetljivih grupa osoba sa invaliditetom, korisnika prava i usluga socijalne zaštite, pripadnika romske populacije i drugih neformalnih grupa. Naime, kako bi se građani u okviru neformalnih grupa na adekvatan način uključili u samu odluku o budžetu, utvrđene su smernice precizirane javnim pozivom, gde je navedeno da se projekti koji se predlažu mogu odnositi isključivo na manje zahvate, kao što je uređenje i opremanje parkova, dečijih igrališta, sportskih terena, drvoreda, šetališta, neuređenih zelenih površina, uređenje prilaza za lica sa invaliditetom, uklanjanje manjih divljih deponija i sl. Ovaj program se inače realizuje u cilju podsticanja građana da aktivno učestvuju u rešavanju problema lokalnih zajednica, unapređenja položaja mladih kao i pripadnika osetljivih grupa, ali i u cilju razvoja partnerskih odnosa između građana i grada Zaječara u rešavanju dela problema kroz zajedničku realizaciju projekta i omogućavanja građanima da učestvuju u planiranju raspodele dela budžetskih sredstava obezbeđenih kroz naplatu poreza na imovinu. Takođe, među ciljevima je omogućavanje brže realizacije projekata kojima se rešava deo problema za one grupe građana koje su iskazale spremnost na dodatno lično angažovanje i aktivno učestvovanje u realizaciji projekta, ali i podsticanje vrednosti volontiranja i društveno odgovornog ponašanja u lokalnoj zajednici. Inače, cela ova priča, ovaj projekat ovih dana dobija epilog. Ovdje ćemo stati sa pričom, pa nastavljamo posle muzičke numere. Za otvoreno društvo, otvoreno o budžetu. Da, emisija za otvoreno društvo, otvoreno budžetu. Kao što rekao smo malo pre ove godine, i grad Zaječar uključuje građane u planiranje i kreiranje budžeta kroz program odgovorne lokalne financije i uključivanje građana. Tako da su Zaječarci dobili priliku da svojim aktivizmom utiču na razvoj grada i svog okruženja. Zaječarci su, kao što rekao smo, okupljeni u manjim neformalnim grupama, mogli da predlože realizaciju određenih projekata u svojoj ulici, mesnoj zajednici, svom okruženju, a jedan od uslova je bio da su potpisnici inicijative platili porez i da učestvuju volonterski ili na neki drugi sličan način u realizaciji projekta. Zašto je važno da su potpisnici inicijative platili porez? Pa da bi se građani podstakli da izmiruju svoje poreske obaveze, imajući u vidu da se iz tih prihoda finansiraju projekti važni za grad i njegove žitelje. E sad, raspisivanju javnog poziva, podsjetimo, prethodio je proces konsultovanja građana o prioritetima za finansiranje projekata iz budžeta, kako bi se građani u okviru neformalnih grupa na adekvatan način uključili u samu odluku o budžetu, a evo šta smo mi između ostalog zabeležili prilikom jedne od tih konsultacija. Pre svega, ne samo ja, nego već i ovi naši meštani, mlađi meštani iz nekog srednjeg doba, prosto smo oduševljeni i malo iznenađeni da ljudi iz naše gradske uprave dolaze da nas pitaju šta nam treba, šta imamo u planu u budućnosti da radimo i kako oni mogu da nam pomognu sa tim nekim projektima koje finansira i Republika Srbija i grad Zaječar i još neke strane zemlje koje sarađuju sa našom državom. Tako da svi naši ovde mladi ljudi koji su danas prisustvovali ovom predavanju, ovom sastanku, su oduševljeni i mi ćemo se već za nekoliko dana opet okupiti, ali malo masovnije, gde će meštani našeg sela, prevashodno mladi ljudi, gde će oni dati svoje ideje i neke svoje predloge šta možemo kroz ovaj program da unapredimo naše selo i da naše selo bude mnogo lepše nego što jeste. Sve predložene aktivnosti u okviru projekta, takođe je važno reći, se moraju sprovoditi na zemljištu koje je u javnoj svojini grada Zaječara,
a izuzetno Republike Srbije, uz saglasnost nosioca javne svojine, odnosno korisnika zemljišta, dok se projekti namenjeni unapređenju položaja lica iz osetljivih grupa mogu realizovati i u javnim objektima, čiji su korisnici lica iz osetljivih grupa. Jedna grupa građana mogla je predložiti više predloga projekata, ali samo jedan je mogao biti odabran za sufinansiranje. E sada, nakon prikupljanja predloga, izvršena je analiza izvodljivosti projekta, razmatrane su predložene aktivnosti u nadležnosti lokalne samouprave i razmatran je period realizacije. Sada je doneto i rešenje o sufinansiranju predloženih projekata. O tome za naš radio govori Ivana Živić iz gradske uprave u Zaječaru, inače je članica petočlanog tima zaduženog za uključivanje građana u proces donošenja odluka o trošenju sredstava iz sopstvenog budžeta na teritoriji grada Zaječara u periodu od 2022. do 2025. godine. U okviru projekta Odgovor na lokalne finansije i učešće građana, koji je grad Zaječar sprovodi evo skoro već godinu i nešto dana, doneto je rešenje o sufinansiranju projekata u sprovođenju akcije i finansiranju, odnosno sufinansiranju projekata koji su građani predložili putem javnog poziva koji je raspisan od strane grada Zaječara. Koliko je inicijativa bilo? U ovom javnom pozivu bilo je 6 inicijativa, od toga je komisija ocenila i uputila predlog, znači gradskom veću za sufinansiranje za 4 inicijative. Dve nisu ispunile uslove, jedna je po predmeru i predračunu, jer smo morali da angažujemo i projektante da urade predmere i predračune na osnovu kojih mi raspisujemo javnu nabavku, prevazišla vrednost koliko smo mi opredelili budžetom za sufinansiranje, a to je 500.000 dinara po projektu. I drugi projekat koji nije prihvaćen, nije moguće tehnički izvesti tako nešto. Dobro, i koji su to projekti koji će biti realizovani? Komisija je predložila gradskom veću za sufinansiranje sledeće projekte: parterno uređenje prostora ispred ulaza u zgradu Starog Vujadina 67 sa uređenjem prostora oko kontejnera, zatim parterno uređenje prostora ispred ulaza u zgradu Starog Vujadina 69 i uređenje zelenila, betoniranje staze u ulice Kneginje Ljubice, plato uz zgradu i do zgrade, to je onaj deo od srednjoškolskog centra do ulice Svetozara Markovića koji je vrlo prometan što se tiče pre svega srednjoškolaca, i uređenje parkovskog prostora sa popravkom pristupne staze u Hajduk Veljkovoj 7B i uređenje zelenih površina u okviru te stambene zgrade, odnosno stambene zajednice. I kao što sam već rekla, gradsko veće je usvojilo predlog sufinansiranja ovih projekata. Ono što je sledeći korak je raspisivanje javne nabavke za izbor izvođača radova za ove inicijative i očekujemo prvo da se taj postupak javne nabavke uspešno okonča i da dobijemo izvođača, znači koji će isto na vreme i kvalitetno da obavi ove radove. Hvala puno Ivana. Inače da kažemo još i to, za finansiranje ovog programa izdvojeno je ukupno 1,65 miliona dinara sa PDV-om. Odlukom o budžetu grada Zaječara za 2023. u okviru posebne budžetske linije projekat odgovorne lokalne finansije učešće građana, grad Zaječar opredelio je sredstva za ovu namenu u visini od 1 milion dinara. Obezbeđena su inače kroz naplatu poreza na imovinu, a sredstva u iznosu od 650.000 dinara za ove namene obezbeđena su kao podrška programa Opštinski ekonomski razvoj u istočnoj Srbiji faza 3 odgovorne lokalne finansije i učešće građana, koji finansira švajcarska vlada, a sprovodi Helvetia Swiss Intercorporation. Slušali ste još jednu emisiju za Otvoreno društvo, Otvoreno o budžetu. Za Otvoreno društvo, Otvoreno o budžetu. Program za Otvoreno društvo, Otvoreno o budžetu realizuje se u okviru projekta Otvorene lokalne financije i uključivanje građana MED, koji finansira vlada Švajcarske, a sprovodi švajcarska organizacija Helvetia Swiss Intercorporation.